veče, poštovani gledaoci, dobrodošli u Dnevnik. Vlast ubrzava samu sebe kako se bliži finale. Pozdravi poslani iz Brisela. Sutra sjednice oba doma državnog parlamenta nakon što je vijeće ministara usvojilo prijedlog zakona o sprečavanju sukoba interesa. Evropski standardi su bili izuzetno visoki, ja bih rekao možda i viši nego kod nekih drugih zemalja, ali dobro, to je i logično jer mi smo zemlja koja ima ozbiljan problem korupcije i političkog uticaja. Do kraja emisije između ostalog gledajte. Amerikanci najavljuju nove sankcije zvaničnicima i bankama u Bosni i Hercegovini. Rudari obustavili rad u rudniku mrkog uglja Zenica. Na Cetinju umalo tuča u parlamentu, sjednici prethodio protest protiv Andrije Mandića. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno, temperature do 14 stepeni. Još tačno dvije sedmice i znaćemo gdje smo i na fudbalskom i na političkom planu. Euforije nema, optimizma ima čak više kad je riječ o Briselu. Nakon što je vijeće ministara usvojilo zakon o sprečavanju sukoba interesa, već sutra će zasjedati oba doma državnog parlamenta. Kvota na usvajanje zakona je mala. Šta donosi novi zakon? Za početak, komisija koja će utvrđivati da li je neki zvaničnik u sukobu interesa kao i eventualne sankcije, bit će formirana na osnovu javnog oglasa, ne od članova političkih partija kako je bilo do sada. Članovi komisije neće moći biti osobe koje su u političkoj stranci, odnosno uslov je da u posljednjih 5 godina nisu bili članovi stranke. I ne samo stranke. Uslovi da ta osoba nije obavljala funkciju zastupnika, delegata, člana vijeća ministara, vlade na bilo kom nivou, odbornika, vijećnika, gradonačelnika, načelnika. Ostalim novinama ministar pravde kaže. Prema mom mišljenju, najvažnija je novina da će nositelj javnih funkcija, dakle ja, na razini institucija Bosne i Hercegovine, morat ću javno objaviti svoje financijsko izvješće, stanje i imovini, ali isto za članove, za bliske srodnike, dakle za suprugu i za djecu i za roditelje. Zatim to će dodatno i provjeravati od strane povjerenstva koje će utvrđivati jer postoji sukob interesa. Proširili smo određene definicije i definiciju sukoba interesa. Također, evo recimo primjer radi, ja kao ministar pravde BiH, kad mi istekne mandat, godinu dana poslije ne smijem imati nikakav doticaj sa institucijom gdje sam radio. Opomena, novčana kazna do 20.000 maraka, inicijativa za razrješenje dužnosti i poziv za podnošenje ostavke, sankcije su koje komisija može narediti. Manjkavost ovog tijela je da u konačnici članova mora biti potvrđen 2/3 većinom glasova zajedničke komisije parlamentarne skupštine. No zakon je evropski i treba mu dati šansu, dodaje Predrag Kojović, član ekspertne grupe koja je radila na tekstu zakona. I iskreno da vam kažem, vrlo je strogi i mnogi ljudi, učesnici koji su bili u razgovoru, su razmišljali da li će oni u stvari biti u prilici da se bave politikom nakon usvajanja ovoga zakona. I mislim da to dosta govori o snazi ovoga zakona. Usvajanjem zakona u parlamentarnoj skupštini, Bosna i Hercegovina će otključati pregovore sa Evropskom unijom, uvjeren je Kojović. Da smo korak bliže, potvrdio i Evropski komesar za proširenje, koji usvajanje zakona o vijeću ministara pozdravio. Da li će ovo biti dovoljno? Šef delegacije Evropske unije Johan Sattler naglašava da je svjestan kompleksnosti koju ova zemlja živi, ali i da posla još ima. Pozivam domaće lidere da u naredne 2 sedmice usvoje sve što se može usvojiti, poput zakona o zaštiti ličnih podataka, zakona o civilnoj službi, da se imenuje koordinator za IPA fondove. Sve su to elementi iz 14 ključnih prioriteta Evropske unije. Zanimljivo je da zakon o sudovima, ali izmjene izbornog zakona Johan Sattler nije spomenuo. U prvom je za vladajuću većinu i dalje sporna lokacija apelacionog vijeća suda Bosne i Hercegovine, u drugom izbor članova predsjedništva na kojima insistira HDZ, a kojim se protivi trojka. Lider naroda i pravde se nada da će tehničke izmjene ipak biti dogovorene. U protivnom, paket integriteta mogao bi nametnuti visoki predstavnik, što je ranije i najavio. Pa to je mogući novi zaplet. Ja mislim da se potpuno slažemo oko ovih tehničkih dijelova. Realno je da sad u ovom ambijentu briselskom uradimo taj dio posla. On je stvarno tehnički. Da li će novo pristati HDZ, Predrag Kojović dodaje. Ukoliko se otvore pregovori za BiH, i to je, da vam kažem, između ostalo prilika da sa Evropljanima za stolom
kontrolom, razgovaramo i o stranim sudijama i o OHR-u, kada oni odlaze, na koji način odlaze. Zastava Evropske unije pored zastave Bosne i Hercegovine mora se nalaziti u svim državnim institucijama. To je ranija odluka Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Zanadati se da će to postati praksa i na ostalim nivoima vlasti nakon 21. marta. Zakon o sprečavanju sukoba interesa ide u hitnoj proceduri. Ministar pravde potvrdio i da grupa koja radi na zakonu o sudovima i dalje radi. I da nas možda iznenadi već početkom naredne sedmice. Tina Jelin Dizdar, N1 Sarajevo. Dakle, u baražu je još zakon o sudovima Bosne i Hercegovine. Dosadašnje pripreme za evropsku političku utakmicu prolaze dobro, kaže u Briselu naš ministar vanjskih poslova. Zadovoljan i on i Oliver Varhelji, koji podsjeća da ima još posla i malo vremena, izvještava Nikola Radišić. Diplomatska ofanziva Bosne i Hercegovine na Brisel se nastavlja u finišu izrade dokumenta o ispunjenosti reformskih procesa i zahteva koje je Evropa postavila pred Bosnu i Hercegovinu kako bi otvorila pregovore o članstvu s Evropskom unijom. Ministar spoljnih poslova Bosne i Hercegovine Vedin Konaković razgovara u Briselu sa komisarom za proširenje Evropske unije Oliverom Varheljem. Glavna tema razgovora bili su reformski procesi u Bosni i Hercegovini. Stvarno moram reći, zahvaljujući na ljudskim naporima naše koalicije, danas smo donijeli jedan dokument na kojem je napisano šta smo sve uradili, ozbiljan je to dokument, to više nije daleko od šale ili priče kako nezasluženo nešto dobijamo. S druge strane također razumijem, naravno, birokratija Brisela je vrlo striktna prema svim zemljama članicama, nema tu neki veliki popuštanja ni prema Bosni i Hercegovini, ali eto, ima jedan vjetar tih geopolitičkih novih činjenica koje govori o sigurnosnom aspektu. Varhelji bi po nalogu Evropskog veća trebalo da pripremi izveštaj koji bi trebalo da pokaže da li je Bosna i Hercegovina ispunila sve zahteve koji su pred njim postavljeni kako bi počela pregovore o članstvu. Taj izveštaj bi trebalo da bude gotov prije 21. marta kako bi lideri država članica Evropske unije na sljedećoj sednici doneli odluku o tome da li da otvore pregovore o članstvu sa BiH ili ne. Kako N1 nezvanično saznaje, izradi izveštaj u finalnoj fazi. Bosansko-hercegovačkim političarima dato je još nekoliko dana da završe zahtevane reforme, a pre svega da donesu zakon o sudovima, jedini preostao iz paketa 3+1. Ministar Konaković je optimist i uveren je da posao u Bosni i Hercegovini može biti završen vrlo brzo i da bi već sljedeće sedmice Bosna i Hercegovina mogla da dobije zeleno svetlo iz Evropske komisije. Ukoliko Evropska komisija da pozitivnu preporuku za otvaranje pregovora sa Bosnom i Hercegovinom, na potezu Evropskog veća. Njihov sastanak zakazan je za 21. i 22. marta. Tada ćemo u formi kratkog pisanog zaključka saznati da li Bosna i Hercegovina počinje pregovore sa Evropom ili ne. Nikola Radišić, N1 Brisel. Iako su mali kantoni, mogu biti bitni u procesu evropskih integracija. Naš najveći kanton je Tuzlanski kanton. Tamo je danas bio prvi čovjek Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Uspostavljanje Ureda za borbu protiv korupcije bitan je element procesa evropskih integracija, kao i saradnja sa opštinama i gradovima iz Republike Srpske u Podmajevičkom kraju. To je ono što je Sattler pohvalio Tuzlanskom kantonu. No kritika je upućena kada su u pitanju temeljne ljudske slobode. Ja sam iskoristio priliku i pozvao premijera i predsjedavajuće kantonalne skupštine da što prije usvoje zakon o slobodi okupljanja. To je još jedno od tih temeljnih prava i vrlo je važno imajući u vidu da vi imate jedan specifičan tuzlanski duh po kojem ste poznati. Nadam se da ćemo imati priliku svjedočiti što skorijem usvajanju zakona o slobodi okupljanja. Proces evropskih integracija ne tiče se samo Sarajeva, već i svih drugih dijelova Bosne i Hercegovine, a kantoni igraju posebnu ulogu u tome, rečeno je na sastanku. Nadam se da ćemo u vremenu koji je pred nama imati malo više i češće ovih sastanaka, sve kako bi ovaj dio Bosne i Hercegovine, koji je maltene najviše prema zapadu, što više učinio, ko što i do sad čini, da Bosna i Hercegovina krene tim putem ka euroatlantskim integracijama. Događa se to da nam je pružena ruka Evropske unije, da Bosna i Hercegovina zauzme svoje mjesto gdje joj objektivno i pripada u porodici država Evropske unije, i mi smo ovdje kazali, konstatovali da je Tuzlanski kanton kao, evo rekli smo, važan dio Bosne i Hercegovine opredijeljen da učini sve što su njegove obaveze na tom putu. A podršku na tom evropskom putu i Tuzlanskom kantonu i Bosni i Hercegovini daje i Republika Slovenija. Znači, podrška sa
naše strane i naše uverenje da se može postići ovaj daljni korak je tu. Tako da vjerujem da će ovaj Behar ovog marta biti malo drugčiji sa pravim startom Behara u Briselu. Tuzlanski kanton je značajan privredni centar. Tu pokazuju statistike koje se tiču izvoza roba, a posebnu pažnju treba obratiti na energetski sektor i ekološki aspekt. Razgovarali smo ne samo o privredi, već i o energetici, gdje Tuzlanski kanton treba odigrati značajnu ulogu, posebno u svjetlu globalne tranzicije i prelaska sa uglja na zelene i čiste energente. Zadovoljstvo je bilo čuti od premijera da podržava ovakve aktivnosti, a upoznat sam i sa poteškoćama sa kojima se suočavaju. Nakon Tuzle, delegacija Evropske unije posjetila Gradačac povodom završetka projekta revitalizacije sistema vodosnadbijevanja, a koji je izgrađen sredstvima Evropske unije, kao i nova dizalica u Luci Brčko, koju će sutra obići. Nataša Tadić, N1, Tuzla. Već duga američka crna lista mogla bi biti proširena novim imenima za koje Washington smatra da podrivaju mir i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. To je jedna od glavnih poruka pomoćnice sekretara za financije SAD-a koja je u posjeti našoj zemlji. Druga, mnogo važnija, odnosi se na financijski sektor, mogla bi ostaviti posljedice po sve nas. Nakon pojedinaca iz vlasti, njihovih saradnika i njima bliskih kompanija na crnu listu Sjedinjenih Američkih Država mogle bi i banke iz Bosne i Hercegovine. Da sam ja banka ovdje, ja bih bila zaista veoma oprezna. Jer po banku može biti rizično ukoliko osobi sa crne liste omogući čak i otvaranje računa. Sankcije povezane sa Bosnom i Hercegovinom odnose se ne samo na sankcionirane osobe ili subjekte, nego nose rizik za svakoga ko podržava takve osobe ili takve subjekte. Najveći broj lica koja su posljednjih godina dobila sankcije dolaze iz Republike Srpske, pa se upozorenje u najvećoj mjeri i odnosi na banke koje posluju na području tog entiteta. Ja mislim iz ove poruke da možemo iščitati nekoliko mogućih posljedica. Prvo, očigledno je da Sjedinjene Države nemaju namjeru da se zaustave sa ovim insistiranjem da oni koji su umješani u korupciju zato na kraju odgovaraju. Druga stvar, očigledno je da se želi povećati pritisak na one koji su već pod sankcijama. I treća stvar je da oni žele da prošire taj krug, očigledno. Pređe li Washington sa upozorenja na djela posljedice po financijski sektor mogli bi biti nesagledive, a sudbina sankcionisanih banaka mogla bi ličiti na sudbinu ruske Sberbanke. To bi zapravo predstavljalo tektonski udar na cijeli bankarski sektor i na ekonomiju Republike Srpske. Prije svega zato što su te banke ne bi više mogle vršiti međunarodni platni promet, što znači da bi bile osječene, ne bi mogle privlačiti kapital iz inostranstva, ne bi mogli svojim klijentima pružati uslugu spoljno-trgovinskog prometa, njihove kartice koje izdaju ne bi više važile i onda bi došlo do povlačenja klijenata iz tih banaka. Vlast se ovom pitanju ne oglašava, već i danas tvrdi da finansijska stabilnost Republike Srpske nije upitna, sve nakon najave mogućnosti da ponovo pokuca na vrata MMF-a. Na medijski upit ne odgovaraju niti najveće domaće banke, niti regulatori koji su, saznajemo, još ranije upoznati sa rizikom. Inače, domaće banke su i najčešći kupci obveznica Republike Srpske preko kojih se vlast zadužuje, jer putevi do međunarodnog tržišta kapitala su presječeni upravo zbog sankcija i zahlađenja odnosa sa Zapadom, što je vlast nazvala hibridnim ratom na finansijskom planu. Ovo je projekat, ovo je udar na Republiku Srpsku, ovo je udar na institucije. Prvi put na crnu listu Sjedinjenih Američkih Država Milorad Dodik stavljen je 2017. godine. Od tada do danas ta lista je u više navrata proširena. Osim Dodika, na nju je stavljen i ostatak političkog rukovodstva Republike Srpske, članovi uže porodice predsjednika Republike Srpske, njegovi saradnici, ali i biznismeni povezani sa političkim rukovodstvom Republike Srpske, kao i njihove kompanije. Sve zbog, kako je ocjenjeno iz Washingtona, antidejtonskog djelovanja. Ali i koruptivnih aktivnosti. Domaće pravosuđe, po navodima Washingtona, do sada nije djelovalo, pa na terenu sankcionisani pojedinci nisu imali bilo kakav problem, a budući da kod svog biračkog tijela njeguju antizapadni narativ, utisak je da im je podrška samo rasla. I ono to postavlja veliko pitanje da li vi možete da budete kredibilna ličnost u nekoj ozbiljnoj javnoj funkciji. U Srbiji to predstavlja veliki problem.
unutar Republike Srpske, to prepostavljam da ne predstavlja problem, zato što je mnogo niži stepen odgovornosti koji imate kada vodite entitet u odnosu na to kada vodite međunarodno priznatu državu, kada morate se sastajete sa međunarodnim liderima i tako dalje. I valjda zbog nižeg stepena odgovornosti, vlasti danas na najave mogućih sankcija prema finansijskom sektoru ćuti. Čak i na društvenim mrežama, inače aktivan Milorad Dodik nove najave iz Vašingtona ignoriše. Mladen Vujnović, N1, Banja Luka. U nastavku o pravosuđu, a uskoro gledajte. Nakon incidenta u Mostaru odlučeno da će ispred srednje mašinsko-saobraćajne škole biti angažovani zaštitari. Nacionalna zajednička kontakt tačka Bosne i Hercegovine za saradnju sa Europolom ne funkcioniše. Navedeno je između ostalog u pismu koje je proslijeđeno preko kontakt tačke Europolu, tužilaštvu Bosne i Hercegovine, ministrima u Vijeću ministara OHR-u, delegaciji Evropske unije, te drugim relevantnim institucijama. Kao najveći problem ističe se to što bi zaštićeni kanal komunikacije Sijena i podaci koji se razmjenjuju, a po zahtjevu entitetskih MUP-ova, mogao biti omogućen nižim nivoima. To bi moglo dovesti do toga da pojedine agencije i nadležne službe zaobilaze komunikaciju posredstvom jedinstvene kontakt tačke, te bi ona kao takva mogla izgubiti smisao i razlog zbog kojeg je i uspostavljena. Uz to, time bi moglo doći i do curenja podataka koji moraju biti zaštićeni. Opširnije o ovome čitajte na našem portalu. Umjesto zatvora, sloboda. Sudbina je to onih osuđenika koje pomiluje predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Šta će biti s Fadilom Novalićem? Prema podacima Centra za istraživačko novinarstvo, 310 osuđenika za različita krivična djela slobodno šeta državom, jer su dobili pomilovanje od predsjedništva Bosne i Hercegovine ili od entitetskih predsjednika. Bivši predsjednik Federacije Živko Budimir za 3 godine je pomilovao čak 247 osuđenika, što je svojevremeno bilo sumnjivo i BH pravosuđu. Upućeni kažu, male su šanse da na slobodi ostane bivši premijer Fadil Novalić. Ukoliko molba za pomilovanje uopšte dođe na glasa u predsjedništvo, po svemu sudeći glas protiv daće Željko Komšić, koji je kao član predsjedništva do sada donio najmanje odluka o pomilovanju. Isto tako postupit će i Denis Bećirović. Upoznat smo doista dobili zamolbu. Ministarstvo pravde BiH će postupiti u skladu sa zakonom i u skladu sa dosadašnjom praksom. Ja moram naglasiti da Ministarstvo pravde ne odlučuje meritorno, ali ćemo mi doista dostaviti svu dokumentaciju predsjedništvu. Ja se nadam da će oni doista postupiti u skladu sa zakonskim propisima. Prema zakonu, predsjedništvo može izreći pomilovanje svima osim osuđenima za genocid, ratne zločine i zločin protiv čovječnosti. S druge strane, osuđeni u predmetu respiratori nadaju se odgodi trenutka kada će kročiti u zatvorsku ćeliju. Sud Bosne i Hercegovine zaprimio je žalbu odbrana Fikreta Hodžića i Fahrudina Solaka izjavljene na odluku suda kojim se odbijaju molbe za odlaganje izvršenja kazne zatvora. Sud će odluku donijeti u zakonskom roku. Sud je zaprimio i molbu odbrane osuđenog Fadila Novalića za odlaganje izvršenja kazne zatvora, o kojoj će sud donijeti odluku u zakonskom roku. Izvršenje kazne može se odgoditi najviše do 6 mjeseci, ako je osuđen ili njegov uži član porodice oboli od teže akutne bolesti. Ako mu je preminuo uži član porodice, još jedan od uslova odnosi se na neodgodiv posao. Rokovi su jasni i ostalo je malo vremena za odluku. Ako osuđenik podnese molbu za odgađanje izvršenja, onda o toj molbi odlučuje krivično odjeljenje i ona odluku treba donijeti u roku od 3 dana. Ako odbije zahtjev, onda predsjednik suda mora po žalbi osuđenika opet u roku od 3 dana od prijema žalbe odlučiti o tome usvajali ili odbija žalbu. U cijelom procesu neočekivana podrška za osuđenog Novalića. Milorad Dodik ocjenjuje da je Novalić nepravedno osuđen, dok premijer federacije Nermin Nikšić poručuje. Suosećam, žao mi je čovjeka, ali to je presuda suda i inače bi trebalo da se naviknemo da te presude ne komentaršemo, nego da provodimo. A otkud sad Dodik da se solidariše sa Novalićem? Pa možda bi sad mogli da okrenemo ovu priču malo prije što ste spomenuli.
možda i on onda vidi mogućnost nekog pomilovanja po odluci suda ako bude presuđen. Podsjećamo, suđenje za nabavku respiratora iz Kine počelo je u februaru 2021. pred sudom Bosne i Hercegovine. 3 godine poslije Fadil Novalić je osuđen na 4 godine zatvora, bivši direktor Federalne uprave civilne zaštite Fahrudin Solak na 6, a vlasnik Srebrene maline Fikret Hodžić na 5 godina zatvora. Azur Delić, N1, Sarajevo. Predsjednik Okružnog privrednog suda u Banja Luci Igor Dabić suspendovan je zbog istrage koju provodi tužilaštvo Bosne i Hercegovine, saznaje N1. Tako je odlučila prvostepena disciplinska komisija VSTV-a. Suspenzija je na snazi do okončanja krivične istrage po naredbi o provođenju istrage tužilaštva Bosne i Hercegovine. Žalba ne odlaže izvršenje odluke, što znači da je od danas Dabić privremeno udaljen sa mjesta predsjednika suda. Dabić je u medijima dovođen u vezu sa više sumnjivih predmeta, posebno onih koji se tiču imovine i prodaje nekretnina, u kojima se sumnja da su oštećeni budžeti na različitim nivoima. A pred sudom Bosne i Hercegovine jučer je Nedeljko Elek, direktor Sarajevo Gasa Istočno Sarajevo, napravio incident. On je od policije tražio da ga naziva ekscelencijom. Iz MUP-a kantona Sarajevo danas su potvrdili da će Elek dobiti prekršajni nalog. On će dobiti kaznu zbog vožnje po površini namijenjenoj za kretanje pješaka, te zbog nepostupanja po naredbama i znakovima koje izdaje ovlašteno službeno lice. Također, policijski službenici su evidentirali prekršaj ometanje i omalovažavanje ovlaštenog službenog lica. Ispred Mostarske srednje mašinsko-saobraćajne škole u Šantićevoj ulici u Mostaru od sutra će biti zaštitari, zaključeno je na sastanku predstavnika vlasti i škole. Naredni korak je, kažu, postavljanje kamera. Povod je jučerašnja tuča više osoba ispred škole iz koje poručuju da je zbog ovakvih događaja napravljena velika šteta, posebno oko upisa nove djece u škole. Sreća je pa smo mi imali pojačan nivo odgovornosti u školi zbog nekih ranijih događaja, tako da su spriječeni veći incidenti, i to je dobro, što najbitnije je sigurnost učenika, a sve ostalo je na nama. Mi ćemo ih naučiti kako da se lijepo ponašaju, kako da uče i kako da steknu znanje, vještine i kompetencije koje će im pomoći dalje u radu. Policija radi i već smo suzili krug potencijalnih osumnjičenika, tako da adekvatna mjera i radnje će biti provedena. Zaključak je donesen danas da će biti stavljene nadzorne kamere kako bi se ovaj dio grada bolje pokrio. To je jedan oblik tehničke zaštite. Ona je drugi, odnosno fizički, jest upravo ta prisutnost policije. Osim toga što je aktivnost bolja, što policajac može brže reagirati, zaista se stvara taj osjećaj sigurnosti u građana. Odmah na početku pošaljemo vrlo jasnu poruku u javnost da je vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona jedinstvena i da će vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona znati odgovoriti na ovakve pojave i spriječiti eventualno dešavanja u nekim drugim školama i blizu nekih drugih školskih objekata. Više od 600 rudara jedine preostale jame u okviru rudnika u Zenici obustavili su proizvodnju. Plata nema, dokad ne zna se. Stari problemi rudara prelili su se u novu kalendarsku godinu. Poslednju platu dobili su za decembar. Od tada stanje na njihovom računu nije se mijenjalo, kaže Senit Dizdarević, rudar koji gotovo 3 decenije svaki dan silazi u jamu kako bi zajedno sa oko 600 kolega zaradio hljeb sa 7 kora. Evo, prošli mjesec, ja sam sad jučer platio račune, dobio opomenu za struju, pred isključenje struje, završio sam to, platio sam. Imao sam neki para koje sam ostavio za ne daj Bože. A svako spuštanje u oko 400 metara duboku zemlju povlači sve veći rizik. Stanje na rudniku je loše, totalno loše. Znači, ljudi koji rade direktno i proizvodnje, nemaju više čim ni rad, oprema je katastrofalna. No nisu rudari izloženi samo finansijskom poniženju, upozorava Alija Selman. Ljudi su povrijeđeni dostojanstvom, niko te ne vaga, mi smo ti nosioci, birači, članovi države, ljudi koji su produktivni, koji jednostavno proizvode,
zarađuju taj ljep sa znojem svojim. Uprkos tome, nikome ne žele da stavljaju meč na čelo. Kome je u interesu zatvaranje rudnika ako se ide ka tome, ne znaju, ali znaju ko bi mogao da ima ključ za stavljanje tačke na njihovu agoniju. Svakako da se ovdje bukvalno zadnjih 10, 12, pa možda čak i 15 dana konstantno vrši razgovori, pregovori i način mogućnosti kreiranja rješenja za isplatu plate za mjesec januar. Međutim, ja ću ovog puta kazati da isključivo onaj koji treba da donese odluku i kreira rješenje za isplatu plate je uprava rudnika Mrkog Lazenca zajedno uz pomoć vladajućih društva Elektroprivrede kao isključivo vlasnika kapitala u ovom rudniku. Razloge u kašnjenju plata direktor rudnika Mrkog uglja Zenica vidi u slaboj proizvodnji i malim prihodima koji su nastali kao posljedica prošlogodišnjih prekida u radu. Tako da su jednostavno u proizvodnom pogonu desile situacije da imamo sad prorušavanja u proizvodnom pogonu koje ne dozvoljavaju adekvatnu proizvodnju koja je dostatna za izmirenje obaveza prema radnicima pa i ostalih minimalnih obaveza. Ono na čemu se radi je iznalaženje sad načina kako da prevaziđemo tu situaciju. Koja postaju sve složenija imajući u vidu blokadu računa zbog duga koji svakodnevno raste, a koji je prešao milion konvertibilnih maraka. Da je u prethodna dva mjeseca proizvodnja u zeničkim rudnicima iznosila 35% u odnosu na planiranu proizvodnju, navode iz Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. No za sada bez većeg uticaja na rad termoelektrane Kakanj. Javno preduzeće Elektroprivreda Bosne i Hercegovine izvršila je sve obaveze u procesu reorganizacije rudnika Mrkog uglja Zenica i izdvojila 12,5 miliona konvertibilnih maraka za zbrinjavanja viška radnika s ciljem da preostali radnici mogu obezbijediti stabilnu proizvodnju, ispunjenje planova i stabilnost u poslovanju. Osim isplate plate za januar, rudari od Elektroprivrede i Vlade Federacije traže da se izjasne o tome da li će nastaviti reorganizaciju u rudniku Mrkog uglja Zenica ili će se ići u trajni prekid rada. Svi naredni koraci su neizvjesni, kako kažu, iz sindikata i zavisići isključivo od dogovora koji eventualno bude i usvojen. Tatjana Drljić, N1, Zenica. U nastavku najavljena priča sa Cetinja, a uskoro gledajte. Sumnjiva bolovanja odnijela gomilu novca. Neki su razlozi za odsustvo s posla baš nevjerovatni. Dramatično je danas bilo na sjednici Skupštine Crne Gore. Prvo redovno zasjedanje u ovoj godini donijelo je tenzije koje su bile na ivici fizičkog obračuna. Sjednica je bila pauzirana nakon verbalnog sukoba poslanika DPS-a Oskara Hutera i dijela poslanika parlamentarne većine iz Koalicije za budućnost Crne Gore. Istovremeno, ispred zgrade Skupštine i protest građana, razlog predsjednik Skupštine Andrija Mandić. Nazivali su ga fašistom 90. godina, rekavši kako Crna Gora nije zaslužila takvog političara na tako važnoj poziciji. I ovo je predstava, naručena ili ne, potpuno nevažno, slučajna ili namjerna, potpuno nevažno. Ovdje je samo cilj da se skrene fokus i da se izbjegne suština, a da neki ljudi se dokazuju, pošto su navodno, po znacima navoda, na domaćem terenu. Zbog protesta su jake policijske snage bile angažovane ispred Skupštine Crne Gore. Sjednicu i dešavanja ispred pratila je reporterka Nove M Danica Bogdanović. Buran dan u crnogorskoj prijestolnici i u zgradi parlamenta, ali i van nje. Naime, već na samom početku sjednice došlo je do prvoverbalnog sukoba između poslanika DPS-a Oskara Hutera i poslanika iz redova Koalicije za budućnost Crne Gore. Dok je Huter govorio, njemu su oni upadali u riječ, a nakon što su razmijenili uvrede, Huter i lider DMP-a Milan Knežević su krenuli jedan ka drugom, pa je reagovalo obezbjeđenje, dok su drugi poslanici uglavnom pokušavali da deeskaliraju situaciju. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić tada je dao pauzu i sazvao kolegijum. Svađa se nastavila i par minuta nakon što su se ugasile kamere prije nego što su poslanici napustili salu. Nakon pauze zasjedanje je nastavljeno i završeno mirno. A uoči sjednice oštre poruke čule su se ispred zgrade Skupštine prijestolnice gdje je u organizaciji grupe građana Cetinja održan protest zbog dolaska Andrije Mandića. Okupljeni su uzvikivali uvrede na njegov račun nazivajući ga fašistom. Organizatori su ranije kazali da je povod današnjeg skupa
skupa, da Mandiću požele dobrodošlicu na Cetinje, aludirajući da on ovdje nije poželjan. Mandić je u izjavi za medije nakon sjednice rekao da misli da na protestu nije bilo puno ljudi, što, kako je kazao, znači da Cetinje ipak nije protiv njega. On se, podsjetimo, našao u žiži javnosti nakon što je prošle nedjelje u Skupštini primio predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, što je izazvalo nezadovoljstvo dijela crnogorske javnosti kao i zvaničnog Sarajeva, zbog čega su uputili i protestnu notu vladi Crne Gore. Demokratska partija socijalista je tada pokrenula inicijativu za Mandićevu smjenu zbog, kako su naveli, zloupotrebe Skupštine za partijske, nacionalističke i antievropske interese. Ova inicijativa naći će se na dnevnom redu Skupštine u ponedjeljak 11. marta. Sa Cetinja danas toliko. U raketnom napadu Huta ubijena su tri mornara na trgovačkom brodu u Crvenom moru, što su prvi prijavljeni smrtni slučajevi od kako je jemenska grupa započela napade na brodove na jednom od najprometnijih trgovačkih puteva na svijetu. Zapaljen je brod u grčkom vlasništvu koji plovi pod zastavom Barbadosa. Još nema dostupnih informacija o statusu 20 članova posade i tri naoružana čuvara na brodu. The Houthis have continued to launch these reckless attacks with no regard for the well-being of innocent civilians who are transiting through the Red Sea. And now they have unfortunately and tragically killed innocent civilians. And so the United States will continue to hold the Houthis accountable for their attacks, which have not just disrupted international commerce, not just disrupted the freedom of navigation in international waters, and not just endangered seafarers, but now tragically killed a number of them. So we will continue to hold them accountable, and we call on governments around the world to do the same. 5 mjeseci od kako je Hamas izvršio napad na Izrael, uzevši 1200 života i preko 200 talaca, odgovor Izraela je sve nego proporcionalan. U 5 mjeseci ubijeno je preko 30.000 Palestinaca. Izrael se oglušio na nalog Međunarodnog suda pravde u Hagu za obustavu svih neprijateljstava da bi se spriječio genocid. 16 djece je umrlo od gladi. Humanitarna kriza je zabrinula i najveće saveznike Izraela. Zašto ljudska prava ne vrijede za sve nas podjednako? Ko može zaustaviti konflikt danas, a to ne čini? Ekskluzivni gost iz specijalne emisije N1 su Rabin Weiss, predstavnik židovske zajednice Njujorka, Gadil Hamadi, libanska novinarka koja izvještava o Gazi, Sean Carroll, šef američke humanitarne misije u Gazi. Specijal N1 si konferir Gotić gledajte od 20 sati. Švedska je zvanično postala članica NATO saveza, objavio je švedski premijer na društvenoj mreži X. Hvala svim saveznicima što su nas dočekali kao 32. članicu. Mi ćemo težiti jedinstvu, solidarnosti i nesebičnosti, poštovat ćemo sve principe Vašingtonskog ugovora, slobodu, demokratiju i vladavinu prava. Jači smo zajedno, napisao je švedski premijer Ulf Kristersson. Mađarski predsjednik je prethodno potpisao dokument koji odobrava članstvo Švedske, čime je uklonjena i posljednja prepreka za njeno pristupanje alijansi. 650 letova sa aerodroma u Frankfurtu otkazano je zbog štrajka radnika aerodromskog osiguranja i osoblja Lufthanse. Istovremeno su svoj štrajk počele i mašinovođe. Najavljeno je da će štrajk trajati 35 sati. Ovi štrajkovi su posljednji u nizu koji su pogodili Njemačku, gdje visoka inflacija i nedostatak osoblja otežavaju pregovore u ključnim oblastima saobraćajnog sektora. Nacionalna kompanija Deutsche Bahn upozorila je putnike da će saobraćati mali broj vozova, optužuje sindikate da odbijaju kompromis. Evo sada najavljene priče. Vijest da je doktor muškarcu u Kneževu napisao da čuva trudnoću. Obišla je državu, dok je mnogi smatraju bizarnom, drugi ljekarskom greškom, treći pokreću vruću temu zloupotreba bolovanja. Sintagma je o kojoj bi da najviše pričaju poslodavci. Ipak interesuje i nadležne, zbog miliona koje isplaćuju za refundacije. Malo ko nije čuo o slučaju doktora koji je muškarcu iz Kneževa otvorio bolovanje jer čuva trudnoću.
Konkretan primjer, sudeći po dosadašnjoj istrazi, nije zloupotreba već greška ljekara u šifrarniku oboljenja. Pritužba za sada nije evidentirana u Fondu zdravstvenog osiguranja. Ne možemo detaljno govoriti o tome. Moguće je da se dogodila greška, ali sad ne možemo, što kaže, dolazimo u detalje jer nismo postupali po tome, niti smo zahtjev imali, ali je suština da smo mi obezbijedili, dakle, dva ključna mehanizma kojima poslodavci mogu sve njihove sumnje da izraze u opravdanost privremene spriječenosti za rad i kroz vanrednu ocjenu i kroz vanrednu kontrolu privremene spriječenosti za rad koju poslodavci u značajnoj mjeri koriste. Doktor Rade Dujaković nedavno je zbog pritiska poslodavca, a zbog bolovanja koje je otvorio pacijentici koja boluje od karcinoma, dao otkaz. Aha, doktor je potpisao doznaku, ja ću doktora zagušiti. I tako je 9 mojih kolega se našlo na tapetu. Stvari nikada nisu crno-bijele, a zdravlje stanovništva je zapušteno, kažu u Banjalučkom domu zdravlja. Porodični ljekari opterećeni su i brojem pacijenata, ali i papirologijom. Ističu, ravnosno rade svoj posao. Ja ne mogu reći da konkretno da vam kažem neke primjere da li postoji zloupotreba bolovanja. Znači, vjerovatno postoji, uvijek je bilo i pretpostavljam da će biti i u budućnosti. Zato što mi gledamo pacijenta, on nama govori svoje tegobe, mi njega liječimo, pregledamo. Neke stvari su vidljive na oko, klinički se mogu dokazati. Neke stvari, znači, može da izgleda savršeno pacijent, ali postoje neke situacije koje ukazuju na to da mu treba određeni period mirovanja. Vanredna ocjena i vanredna kontrola privremene spriječenosti za rad alati su u rukama nadležnih. Prošle godine 90 poslodavaca je za 114 radnika u Republici Srpskoj zatražilo vanrednu ocjenu bolovanja, čak 63 radnika, dakle 50+% je bilo sposobno za rad. Povećan je broj vanrednih kontrola bolovanja, a evidentirane su i nepravilnosti administrativne prirode uglavnom. Zakonom je propisano da se za radnika koji je privremeno spriječen za rad isplaćuje naknada u procentu od 70% okvirno, s tim da postoje izuzeci koji predviđaju veće procente, kao što su komplikacije u vezi održavanja trudnoće, maligne bolesti, izolacija zbog zaraznih bolesti i tome slično. Iz fonda kažu da je mjesečno prošle godine zabilježeno 17.570 bolovanja. Fond zdravstvenog osiguranja Republike Srpske je u 2023. godini na ime bolovanja isplatio 33 miliona maraka, što je u odnosu na godinu ranije duplo više. Broj ljudi na bolovanju ipak nije povećan, ali jeste opseg prava, samim tim i trošak. Plata se u 100% iznosu između ostalih isplaćuje trudnicama kao i onkološkim pacijentima. Snežana Mitrović, N1, Banja Luka. O položaju žene u društvu uglavnom se govori pred 8. mart. Podaci koji se tada iznesu nikome nisu za ponos. Jedva na prste jedne ruke možemo nabrojati žene koje obavljaju najviše javne funkcije u različitim oblastima. Ali za broj žrtava nasilja treba nam više ruku. Crvena ruža ili karanfil tradicionalni su znak poštovanja i uvažavanja žene. U njene ruke predaju se simbolično za Dan žena. Svih ostalih dana te iste ruke preopterećene su poslovima. Na radnom mjestu 8 radnih sati, u domu skoro isto toliko. Kada vidite muškarca da se vraća kući s posla i da nosi dvije kese, dva cegera sa pijace, uslikajte ga jer toliko je to rijetka pojava. A svaku ženu ćete vidjeti kako nosi. Mm-hmm. Ljev mlijeko, peršun, krompir, dakle vraća se kući na toverene. A to nije rodna ravnopravnost za koju su se žene kroz istoriju borile. Danas više nego ikad čini se da se vraćamo patrijarhatu ili ga nikada nismo ni napustili. Da se ženama ne vjeruje dovoljno, vidljivo je u pogledu tržišta rada i visine plata. Samo 36% žena učestvuju na tržištu rada. Žene su plaćene oko 20% manje u odnosu na muškarce. Od ukupno 140 24 načelničkih pozicija, trenutno je samo 5 načelnica. Ni na višim nivoima vlasti nije mnogo bolja situacija. Od 10 ministara, dvije su ministrice. Ruka je čini se teška kada je treba podići da bi se dao glas ženi, jer okove predrasuda još uvijek nismo skinuli. U politici, gdje mi imamo trenutno negdje oko na listama oko 40% žena,
ali uvijek kad se završe izbore one su negdje oko 20% i u lokalnim i entitetskim i u državnim parlamentima. Kvalitetnih uspješnih žena imali smo i imamo u sportu, ali nijedna od njih nije dobila priliku da bude na čelu sportskog saveza. Rijetke su i žene koje su dobile priliku u oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Tamo je omjer 8,2 91,8% u korist muškaraca. Prema istraživanju 2022. godine nešto bolja situacija je kada je riječ o sudovima širom države na različitim nivoima. Postotak žena sudija je 64, a kada je riječ o tužilaštvu 52%. No nije to rodna ravnopravnost kojoj bi trebalo da težimo ukoliko želimo put Evrope. Rodna ravnopravnost temeljna je vrijednost Evropske unije, što znači da će to biti veoma važan i neizostavan dio pristupanja Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji. Rodna ravnopravnost nije fakultativna, to je imperativ za sve države koje žele postati članice Evropske unije. Ipak BiH žene se još uvijek bore za svoju sigurnost. Stvar života i smrti čine samo dvije komponente sustava. Jedna je sigurnost, ono što će ih zaštititi od nasilnika, od čije ruke stradaju svaki mjesec, pa skoro i svakog tjedna. I druga je zdravstvena zaštita koja će im omogućiti da se na vrijeme liječe. Borba za zdravstvenu zaštitu još uvijek se iz bolničkih soba nije prelila na ulice, kao što je slučaj sa borbom za sigurnost. Protesti zbog femicida i nasilja nad ženama, koji se održavaju gotovo na sedmičnom nivou, možda su najbolji odgovor na pitanje kakav je položaj žena u Bosni i Hercegovini. Dragica Gajić, N1, Sarajevo. Helen Mirren i Kylie Minogue su među ženama koje su proglašene Barbie uzorima. Tu odluku donio američki proizvođač igračaka Mattel uoči Međunarodnog dana žena 8. marta. 8 žena širom svijeta koje oblikuju budućnost kroz svoje inspirativne priče dobilo je po jednu barbiku za proslavu 65. rođendana lutke. Miller je rekla da joj je čast imati Oscara, zvijezdu na hollywoodskoj stazi slavnih i sada Barbie. Inače, Barbie lutke imaju 35 nijansi kože i 9 tipova tijela, uključujući lutke s invalidskim kolicima, Downovim sindromom, vitiligo i plus size, kao i rodno neutralne lutke. Sara Botić na kraju donosi prognozu vremena. Sutra slično kao danas, tmurno, oblačno, uz kišu. Temperatura sutra također oko proseka 10 do 11 stepeni. Još kratko ćemo biti pod utjecajem ciklona koji nam je danas donosio obilnije padavine na planinama i snijeg. Ciklon se postepeno premešta ka jugoistoku, njegov utjecaj slabi, tako da će padavine sutra biti lokalnog karaktera. U toku naredne noći očekujemo slabu kišu, tokom dana će biti pretežno oblačno, smenjivaće se kišni i suvi intervali, više padavina sutra očekujemo u drugom delu dana, duvaće slab vetar promjenjivog smjera. Minimalna temperatura od 3 do 5 stepeni, maksimalna temperatura u Bosni od 8 do 11, a u Hercegovini i do 14. U subotu i nedjelju delimično razvedravanje, bit će vetrovito i osjetno toplije. Danju će biti sunčano, dok tokom noći očekujemo delimično oblačno vrijeme praćeno pljuskovima. Temperatura će u subotu biti do 15, a u nedjelju i preko 20 stepeni. Od ponedjeljka očekujemo obilne padavine. Od 20 sati gledajte specijal. Ljudska prava nisu jednaka za sve, kako je čovječanstvo palo na testu Gaze. Vaš domaćin je Ika Ferrer Gotić, toliko u Dnevniku. Hvala na pažnji. Priviđenje.